To su razlozi zbog kojih ja smatram da je to neodrživ, neodrživ prijedlog, a nadasve, zaista smatram da tužilaštvo Bosne i Hercegovine je došlo u fazu u kojoj se je počelo baviti, dakle, predmetima koji imaju političku pozadinu. Za koji je vaš argument za Renault Clio, što tužilaštvo spominje kao jedan osnov za određivanje pritvora? Vi ste iznijeli jedan argument tamo u sudnici, možete ovako ponoviti pred kamerama, zašto ta Renault Clio nije bitna za održivanje pritvora, niti inkriminira vaše branje. Ovako, dakle, bez mnogo detalja. U istrazi, kada se istraga provodi na početku, bezbroj lica, bezbroj predmeta, uključujući motorna vozila i tako dalje, dolazi u opticaj istrage. Onda se sistemom eliminacije vjerovatnoća suzi na vrlo određen broj. To tako ide u svakoj istrazi. Ono što je moj branjenik uradio, prije svega uradio je časno, onda profesionalno. I uradio bi to ponovo da je dobio predmet u jedinici za saobraćajne istrage. To je jedan vrlo stručan i vrlo profesionalan čovjek. Njegovi predmeti se mogu koristiti kao predmeti za udžbenike. A dovedene pred stup srama na veoma, veoma okrutan način, bez činjenica, bez pravnog osnova, u izmišljenom i politički motiviranom predmetu, odnosno politički motiviranom istrazi tužilaštva Bosne i Hercegovine. Možete nam sam pojasniti na šta konkretno mislite kad kažete politički motiviran predmet? Mislim na kanton Sarajevo. A šta na kanton Sarajevo? Ne razumijemo šta. Dalje od toga zaista ne bi. Jel vi zaista mislite da... Ja sam uvjeren da... Politički motivisan. Ja sam uvjeren da ova istraga tužilaštva jeste politički motivisana. Toliko. Možete samo reći kada očekujete ovaj prijedlog, evo bez kamere, kada očekujete